Festival dramskih sekcija srednjih škola Kulturica realizovan je drugu godinu za redom. Tokom dva festivalska dana 6. i 7. novembra u Akademiji 28 učestvovalo je 6 beogradskih srednjih škola. Kulturica je festival dramskih umetnosti. Ove godine je učestvovalo 6 dramskih sekcija, 6 srednjih škola. Prošle godine je bila prva godina kako smo održali Kulturicu i tada su učestvovale 3 škole. Ove godine smo odlučili to da proširimo i zbog toga je učestvovalo 5 beogradskih gimnazija i PKB Srednja škola Beograd. Pobednik prvog dana Kulturice je 6. beogradska gimnazija sa predstavom Generali ili srodstvo po oružju, dok je drugog dana pobedu odnela predstava Nada, 9. beogradske gimnazije. Pobedničke predstave imaće i priliku da učestvuju u kulturnoj manifestaciji Noć pozorišta koja se održava 25. novembra u Beogradu. Ove godine je učestvovalo oko 80 učenika iz tih 6 škola. Prvog dana su bili klasici, žanr su bili klasici i drugog dana su bile autorske predstave. Sve u svemu učenici su se poprilično dugo spremali, čak od početka ove školske godine, zato što smo radili sa njima i snimali njihove probe i na svakoj probi smo ih podržali, tako da znamo da su stvarno uložili trud i rad u ovo. Cilj festivala je da podrži mlade i talentovane ljude, dok sa druge strane promoviše kulturu i umetnost među mladima. Centar za razvoj ideje je nevladina organizacija, osnovana 2014. godine, u cilju da podržimo mlade i da ih podstaknemo na kulturu, preduzetništvo i ekologiju, reciklažu, očuvanje sredine. Tako da Centar za razvoj ideje trenutno ima 4 tima, to preduzetništvo, tim za kulturu, ekološki tim i tim za marketing. Radimo složeno, imamo oko 50 članova ukupno u timu i svaki tim ima godišnje više svojih projekata na kojima zapravo zajedno radimo i podržavamo jedan drugi. U Centru za razvoj ideja veruju da je energija koju posjeduju mladi ljudi najveći potencijal svakog društva i da samo pravilno usmerena može dovesti do značajnih promjena i napretka u svim sferama društva.